Gradu Kikindi stigla je saglasnost Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede na tekst javnog oglasa za izdavanje u zakup državne zemlje u prvom krugu. Licitacija će se organizovati 22., 25. i 26. novembra i bit će održana u svečanoj sali Skupštine grada. Saglasnost za obavljanje licitacije stiglo nam je pre sat vremena od strane ministarstva i dugo smo čekali zato što mnogi elementi su drugačije bili i kod zakupaca po pravu prečeg zakupa nego do sada. Daje se na duži rok, na 5 odnosno 10 godina, daje se garancija za tu 10. godinu, pa iz tog razloga proverava se valjanost garancije, se odužilo malo više nego što je trebalo da se oduži, ali i zbog restitucije, ali naravno sve je odrađeno. Danas su inače stigli poštom svi ugovori overeni od strane ministarstva za pravo prečeg zakupa. Rok za prijavljivanje za učešće na licitaciju je 18. novembar do 15. sati. Svi oni koji su zainteresani za učešće na licitaciji također do 18. mogu doći ovde da uzmu formulare i uplatnice, odnosno one brojeve koji su potrebni za učešće na licitaciji i da se raspitaju o uslovima licitacije. I tu imamo novine, većina parcela se daje na 10 godina, jedan manji broj imamo gdje je samo na godinu dana, ali jedna ogromna većina se daje na 10 godina zakupa, tako da je to sad jedna novina koju su željno očekivali pre svega poljoprivrednici, zato što mogu planirati za više godine unapred setvenu strukturu i ja se nadam i siguran sam u to da će se poboljšati i kvalitet zemljišta koje se izdaju zakup sa ovim potezom na duži rok. Početna cena biće prosečna postignuta cena na prošlogodišnjem javnom nadmetanju za treću klasu zemljišta. Za treću klasu zemlje ona će iznositi 194 evra po hektaru. Nama ukupno je ostalo 6700 hektara za izdavanje zajedno sa pašnjacima i sa livadama. Od toga naša je gruba procena da oko 1500 hektara ima za obrađivanje. Ono drugo je pre svega služi za stočare ili oni koji se bave stočarstvom, za košenje, odnosno za ispašu. Puno manje, ali treba da znamo da nama u nekoliko proteklih godina 4700 hektara kvalitetnog državnog zemljišta otišlo u restituciju. Imamo 1020 rešenja o restituciji i kaže vam 4700 hektara je umanjeno, tako da mi sa tim ne možemo šta uraditi, to je činjenica. Da ne pričam da imamo to zemljište, za toliko bi bilo više za licitaciju. Za prvu klasu zemlje početna cena biće 240, drugu 218, četvrtu 172 evra po hektaru. Za prvu klasu voćnjaka i vinograda cena će također biti 240 evra, dok je za prvu klasu livade 72, a pašnjaka 48 evra po hektaru. Razgledanje parcela biće omogućeno 12. novembra za katastarske opštine Banatsko Veliko Selo, Nakovo, Novi Kozarci i Rusko Selo. Sljedećeg dana poljoprivrednici će moći da pogledaju zemlju u Banatskoj Topoli, Bašaidu, Mokrinu i Kikindi, a 14. novembra u Iđošu i Sajanu.